Gerontološkog centra popularnim kolibrijem obišlo je znamenitosti grada Kruševca tokom prvog u nizu planiranih izleta organizovanim u saradnji sa turističkom organizacijom grada i Jugoprevozom. Trenutno na smeštaju imamo negde oko 176 korisnika i ovo je jedan vid sprovođenja naše okupacione terapije i ono što mogu da kažem da su vrlo bili zainteresovani za ovakav vid aktivnosti. Ono što Gerontološki centar Kruševac, odnosno stručni tim Gerontološkog centra Kruševca se trudi od kada se pojavila korona jeste da nastavimo sa redovnim aktivnostima i da na što adekvatniji i što prilagodljiviji način njima upotpunimo njihov društveni život, da ih razonodimo na svaki način i da im olakšamo boravak u ustanovi. Ovaj izlet deo je radno-okupacione terapije koja ima za cilj psihosocijalnu i funkcionalnu rehabilitaciju. Tokom radno-okupacione terapije stručni radnici sagledavaju interesovanja korisnika svakog pojedinačno. Ovaj vid terapije se posebno pokazao značajnim i delotvornim tokom karantinskog rada i trenutne epidemiološke situacije. Ne mogu da zamislim bolje. I ovaj spomenik, ovo mnogo za nas znači. Ovaj izgled sve smo gledali, grad je izgrađen, jer mi nismo izlazili godine po dana i ovo je lepota. Raduju se ovakvim izlascima i šetnjom, to se veoma radujemo. U Gerontološkom centru i dalje su na snazi sve mere za sprečavanje širenja virusa COVID-19, te se u skladu sa njima uprava centra trudi da neke od aktivnosti koje su se sprovodile pre pandemije ponovo uspostavi. Mogu da se pohvalim da u ovom broju od 176 korisnika koji su na smeštaju mi trenutno imamo samo 3 korisnika koja nisu revakcinisana. Veoma veliki uspeh imamo u revakcinaciji i to nam je u mnogome olakšalo da možemo da se vratimo i normalnom životu i tim nekim društvenim aktivnostima. Ono što planiramo u narednom periodu je da se vratimo onim starim našim organizacijama, okupljanjima. Planiramo da im organizujemo koncert na otvorenom, da dovedemo kulturno-umetnička društva. U planu je da se organizuje i predstava koju želimo da realizujemo također na otvorenom prostoru. Sve ono što nam sada ovo vreme koje je pred nama i vremenski uslovi dozvoljavaju. Čak će biti organizovan za neke korisnike i poseta manastiru Ostrog kao i manastirima u blizini i okolini grada Kruševca. Mi svakodnevno sa njima radimo sagledavajući njihova interesovanja i kao i fizikalnu terapiju. Fizikalna terapija je također u sklopu radno-okupacione terapije i evo možemo da se pohvalimo da je tokom fizikalne terapije 4 naših korisnika je ponovo prohodalo. Podsjetimo, ranije ove godine, kada su uslovi za to bili odgovarajući, Gerontološki centar za svoje korisnike organizovao je izlet na Bagdalu.